Govorimo o sudbini Montenegro Airlinesa, ali radu nove nacionalne aviokompanije, čiji će proces osnivanja biti gotov sada već ovih sedmica, tako je zvanično najavljeno. Da li će i pod kojim uslovima EMA obnoviti letove, koliko će radnika iz te kompanije preći u drugu i kako će uopšte ostatak zaposlenih biti obeštećen. Gost jutra, Zoran Radunović, državni sekretar za saobraćaj u Ministarstvu kapitalnih investicija. Dobro jutro, dobrodošli u Jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našli. Gospodine Radunoviću, prije tri sedmice obustavljeni su letovi Montenegro Airlinesa, u međuvremenu vlada osnovala novu nacionalnu aviokompaniju. Koje su aktivnosti sad u toku? Zadnji let Montenegro Airlinesa je obavljen 25. decembra i nakon toga nije bilo letova Montenegro Airlinesa. Račun Montenegro Airlinesa je već duže vrijeme u blokadi, najveći poverioci su Poreska uprava i SMATSA, odnosno kontrola leta za dvije države, Srbiju i Crnu Goru. Morali bi da se podsjetimo zašto je došlo do nemogućnosti vlade da subvencioniše, kao što je radila svih prethodnih godina, Montenegro Airlinesa. Odlukom Agencije za zaštitu konkurentnosti je dato mišljenje u kome je obustavljena svaka mogućnost pomoći Montenegro Airlinesu. Ta odluka agencije je donijeta 3. septembra 2020. godine. Kako nismo bili u prilici da na zakonit i legalan način subvencionišemo Montenegro Airlines i omogućimo mu dalje letenje, nažalost nije bilo prostora da se nastave operacije i nesmetan saobraćaj Montenegro Airlines. Nakon toga vlada je na sjednici donijela odluku o osnivanju nove kompanije TU Montenegro i generalna ideja znači da se kompletna imovina, resursi, znanje, nataloženo, interline ugovori, nekretnine prebace na novu kompaniju. I sada dolazimo do mog prvog pitanja. Koje su aktivnosti trenutno u toku? Što je sa rokovima, što je sa konkretnim planovima? Ovako, upravo su aktivnosti, znate, mislim da je javnost već upoznata da su da je bord direktora Montenegro Airlinesa podnio ostavku, da je također izvršni direktor podnio ostavku, imenovan je VD izvršnog direktora, dosadašnji zamjenik za operativne poslove u okviru Montenegro Airlinesa i imamo dnevnu intenzivnu komunikaciju da prvo ustanovimo koji su to resursi koji su značajni za novu kompaniju, koji su to resursi koje Montenegro Airlines posjeduje, koje bi mogli da iskoristimo za, da kažem, neku brzu prodaju, koja bi obezbijedila određena sredstva Montenegro Airlinesu da bi mogli da obavimo neki saobraćaj u nekoj skorijoj budućnosti. Da li rešavanje pozicije Montenegro Airlinesa i dalje stoji kao otvoreno pitanje i u kom smislu? Znate kako, Montenegro Airlines je kompanija koja je izuzetno loše poslovala, nažalost. Već duži vremenski period, duži niz godina je to negativno poslovanje dovelo do izuzetno visokih dugova Montenegro Airlinesa. Ja mogu i konkretne cifre da vam kažem, ali recimo samo za 2019. godinu Montenegro Airlines je imao pad, odnosno porast prihoda za 1%, 1,42%, a porast troškova za 7,5%. Znači, u ukupnom, Montenegro Airlines sa negativnim poslovanjem nije mogao da nastavi. Montenegro Airlines definitivno svoju budućnost vidi kroz stvaranje nove kompanije, TU Montenegro, gdje bi sve ono što je značajno i validno za jednu novu aviokompaniju bilo prenijeto i nastavljeno da funkcioniše. Šta je sa avionima Montenegro Airlinesa? Razumjeli smo ovo. Da li su u stanju da održavaju i da li će održavati pojedine linije dok početka rada nove aviokompanije? Trenutno stanje dva aviona Montenegro Airlinesa su prizemljeni zbog tehničkih kvarova. Dva aviona su u funkciji, oni su operativni. Nažalost, neophodna su sredstva Montenegro Airlinesa da bi mogao da počne da obavlja letove. Što se tiče aviona, da li je vlada preuzela komunikaciju sa vlasnicima aviona? Dajte nam nove informacije. Vlada je apsolutno preuzela komunikaciju sa zakupodavcima aviona. Intenzivno se pregovara da se ti avioni zadrže i da sva ona sredstva koja su uložena u njih kroz sve ove godine budu nastavljene u novoj kompaniji. Jer definitivno Montenegro Airlines neće moći da, nema uslova da nastavi poslovanje i u novoj kompaniji bi se prenijela sva ta sredstva koja Montenegro Airlines posjeduje. Zamolit ću kolege iz režije da objave fotografiju koju su nam proslijedili gledaoci
jutarnjih programa. U vezi cijene povratne karte Podgorica-Beograd u iznosu od 200 eura. Sky RS je u pitanju. Ovo je bila rezervacija 20. i 21. januar. Dakle, cijena povratne karte za jednu osobu... Ja se znam ko je Sky RS. Ja samo da vidim. Znači, u red, znači na liniji Podgorica... Podgorica, Beograd, 20. 21. januar, 200 eura je iznos karte. Ovako, znači... Gledalac, evo, možete je vidjeti. Ako može da se uveća, ja bih zamolila. Ako ne, mislim da se sasvim dovoljno vidi ili na ovu veliku plazmu da damo. Znači, na ovo pitanje mogu da odgovorim kao neko koje je radio. Evo, izvolite, možete se okrenuti da bolje vidite. Kako ovo komentarišete? Puni 200 eura. Znači... Je li to ono što nas čeka do početka rada nove nacionalne kompanije ili... Ovo nije iznenađenje možda? Nije iznenađenje, odmah da vam kažem. Air Srbije u pitanju. Air Srbije u pitanju sigurno, jer jedina je to aviokompanija koja obavlja saobraćaj između Podgorice i Beograda i koja može da obavlja taj saobraćaj. Dobro. Ovakvih cijena karata je bilo ranije. Bilo je ovakvih cijena karata i u Montenegro. To su vjerojatno poslednje karte koje su ostale na tom letu i vjerojatno je u pitanju biznis klasa. Ovo vam govorim kao neko koje je radio u Montenegro Airlinesu i u komercijalnom sektoru i zna način kretanje cijena. Znate kako, kad je neko sam... Kako se inače cijene kreću, ako kažete da ovo... Znači, otprilike, znači, cijene sa nekim popustom, ono što je bilo ranije, mogu da govorim, ne mogu da govorim o trenutnoj situaciji, jer ja ne znam koja je poslovna politika Air Srbije. Niti smo u prilici da to znamo. Pa zar ne bi to trebalo da bude informacija za one koji putuju odavde i planiraju da se vrate u svoju državu? Samo mene. Znači, cijene karata se na relaciji Podgorica-Beograd kreću od 70 eura pa na više. 70 eura je cijena karata koja je prisutna u nekom ranom bookingu, ranoj kupovini ili u nekim momentima popusta. Nažalost, sada u situaciji kada je samo jedan operater na tržištu, za pretpostaviti je da će onda da efektuira i da sve da obezbijedi sebi više prihode. Ono što smo imali smo razgovori sa Air Srbijom i dogovoreno je znači da nema povećanja cijena. Ova karta, ja vam kažem, znači pretpostavljam da se radi o biznis karti koja je uvijek značajno skuplja nego što je bilo koja druga karta. 350 radnika ne radi, letačko osoblje prizemljeno. Što je sa njima? Jeste li u kontaktu sa radnicima? Čuli smo oglašavanje ispred sindikata. Da li se nazire bilo kakvo rješavanje njihovog statusa? Ovako, znači... Ljudi ne primaju plate već nekoliko mjeseci i kažemo da dalje dolaze na posao, opet bez primanja. Tako je. Što planirate sa tim ljudima? Već je četvrti mjesec kako zaposleni iz Montenegro Airlinesa nisu primili svoje plate. Iskreno, ja sam dio njih, ja znači na ovoj poziciji na kojoj sam upravo pokušavam da uradim ono što je najbolje u mojoj moći da im pomognem u ovoj zaista nezavisnoj situaciji za bilo koga. Mislim da to nije samo moja obaveza, to je obaveza svih nas koji smo nekada bili ili smo bili dio Montenegro Airlinesa. Stvaranjem nove aviokompanije zaočekivati je da će određeni broj zaposlenih Montenegro Airlinesa koji su stručni, profesionalni, koji su imali kvalitete svakako sa licencama tim prije, će biti upošljen u novoj kompaniji. Onaj dio koji ostane neupošljen, Ministarstvo financija planira da radi jedan socijalni program. I to je neka budućnost za posljednje. Kakav socijalni program? Pa socijalni program će Ministarstvo financija morati da da i da ljude koji su, da obešteti ove ljude koji su sa platama i sa svim ostalim koje su stekli, a nisu dobili svakako. I kada ćemo imati konačnu informaciju što je sa tim? Konačnu informaciju mislim da ćemo imati ono... Koliko će radnika preći? Koji je to broj? Koliko će njih biti obeštećeno? Znate kako upravo radimo, znači postoji operativni tim koji između ministarstva još uvijek to nisu ljudi koji su van ministarstva, nego u okviru ministarstva financija i kapitalnih investicija, radimo na projektu stvaranja nove kompanije. Ta nova kompanija mora da bude definitivno drugačija nego što je bio Montenegro Airlines. Otprilike ideja znači da nova kompanija ima da kažem da ta nova kompanija treba da u najbližem liči na neku low cost kompaniju. Znači sa minimalnim troškovima i zaposlenih, da samo znači operativne službe budu uključene u toj kompaniji, dok će administrativni i ostali
i neki dio operativnih poslova, nažalost, da bude outsourcovan. Da li to znači da je već formirana radna grupa koja radi ili će raditi na... Radna grupa nije formirana, upravo je i Ministarstvo financija danas objavilo jedan oglas u kome poziva, znači, sve zainteresovane da predaju svoj CV i dokumenta da bi u nekom konačnom roku 28. januara imali formiran i odbor direktora nove kompanije. A ko su ti koji se pozivaju? Ko bi trebalo da čini radnu grupu? Radnu grupu... Ko su stručnjaci koji bi trebalo da budu dio tima? Naravno da to moraju da budu stručnjaci. U principu mi smo kao operativni tim imali sastanke sa dva strana renomirana konsultanta, odnosno sa dvije inostrane kompanije sa kojima smo obavili razgovore i već ne mogu da vam kažem njihova imena u ovom trenutku, jer će biti i za to oglašen javni oglas na kome ćemo pozvati, na koju ćemo insistirati na najboljoj ponudi da nam pomognu da kreiramo novu aviokompaniju. Da li očekujete da će nas radom početi prije ljetnje sezone? Ukoliko naslijedimo sve što smo dobili od Montenegro, što posjeduje Montenegro nas 26 godina iskustva, rada, znanja, interline ugovora, kočer ugovora, računamo da ćemo sve to brzo preneti na novu kompaniju Tu Montenegro. Samim tim, ukoliko to sve uspijemo, što zavisi opet i od nekih stvari, od nekih detalja koji nisu samo u našoj nadležnosti kao vlade Crne Gore, nego opet zavisi i od pregovora sa stranim partnerima, prije svega sa zakupodavcima aviona. Očekujemo da možemo da krenemo i prije 1. aprila sa novom kompanijom. Ukoliko ne dobijemo tu mogućnost da naslijedimo sve što posjeduje Montenegro Airlines, stvaranje nove kompanije će ići, da kažem, teže, ali će u svakom slučaju u toku ljetnjih mjeseci, znači špica sezone, vjerojatno ćemo imati sve mogućnosti da budemo na onom nivou na kojem je sad Montenegro. Mi, znači, već pregovaramo sa svima, znači, već smo kontaktirali što se tiče i slotova, slot koordinaciju, gdje se slotovi dodjeljuju do 31. januara za novu kompaniju. Imamo dobre i pozitivne signale da će svi da prihvate i novu kompaniju kao što su prihvatali i staru. Sačekamo da vidimo kakve će biti konačne odluke i bit će prilike da o tome pričamo opet u jutarnjem programu. Gospodine Radonoviću, mnogo hvala na vremenu za gledalce naše emisije.